سيئة أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي زاهو أبريباد الله تبارك وتعالى بيقوم شكرا لكم Svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva koja zaslužuje da se obožava i voli da je Muhammed alejhi salatu vesselam njegov rob i njegov posljednji poslanik, koga Allah tebareke ve teala uputi na pravi put, a je upućen je kao Rasul subhanahu ve teala pravedno stavio zabludu i toga ne možemo naći počivača. Zaista je neistiniti govor Allahov govor, a najbolje upute uputa poslanika alejhi salatu vesselam, a nekore stvari vjeri su novotarije. A zatim stigli smo do poglavlja koje ima Buhari naslovio šta se uči ujutro. Šta se uči ujutro. Želio ima Buhari, Allah vam se smilo ovim poglavljem ukazati na vrijednost sabaha, na vrijednost učenja ujutro. Jer je to vrijeme kad Allah subhanahu wa ta'ala na zemlji spušta svoj beričin. I to je vrijeme Mubarak. Tako se prenosi da je Allah poslanik Muhammed a.s. rekao burike ummeti fi bukuriha. Beriče toga ummeta mojega je ujutro. U ranom ustajanju. Pa je izuzetno važno da čovjek počne svoj dan spominjanjem Allaha subhanahu wa ta'ala kao što je to učinio Allah poslanik Muhammed a.s. Prije svega svaki musliman i muslimanka mora da započne svoje jutro tako što će klanjati sabah namaz. Muškarci, ako su u situaciji, trebaju obaviti sabah namaz u džematu. Zbog toga što je to osobina pravih vjernika s jedne strane, a s druge strane, ako čovjek ne obavlja sabah u džematu, u mogućnosti je to je znak bolesti njegovog srca i dokaz da čovjek u svojem srcu ima licemjerstvo. A onaj ko nije u stanju da obavi sabah u džematu zato što nema u blizini svoje kuće džami i tako dalje, onda neka obavi sabah namaz u svojoj kući. Poslije sabaha namaza, dakle od toga vremena poslije sabaha namaza pa do izlaska sunca, lijepo je da musliman spominje Allah subhanahu wa ta'ala u tom periodu, da zikri. Da čini zikr, da spominja Allah subhanahu wa ta'ala što više može, kao što je to učinio Allah poslanika nestavstva. Dakle, da uči određene zikrovi, određene dove koje je poslanika nestavstva salam u tom vremenu učinio. Te dove ili ti zikrovi su poznati u islamskim knjigama ili u islamskoj literaturi kao zikrovi koji se uče ujutru i navečer. Tako su poznati. Često su u knjigama u islamskoj literaturi nazivaju na ovakav način. Dakle, zikrovi, ili ono što bi mi rekli dove, kako bi lakše razumjeli, koje se uče, ili zikrovi koji se uče ujutru i na večer koje praktikuje Allah poslanik Muhammed a.s. Ti zikrovi se uče ujutru od poslije sabaha namaza pa do izlaska sunca. Neki se učeju toku dana onda kad čovjek može. I uče se isto tako na večer. To jeste od posle i kindije namaza pa do akšama, a neki islamski učenjaci kažu da može i posle akšama. Tako da ko praktikuje ove zikre, da i uči ujutru i naveče, takvom čovjeku će Allah subhanahu wa ta'ala podariti ogromni beričin. I Allah će takvom čovjeku dati izlaz iz svake teške situacije. I sačuvat će ga od svakog zla. Prije svega od zla šeitana, a nakon toga je zla ljudi. Poslanik a.s. u ova dva vremena učio različite zikrove, učio je dosta zikrova. Mi ćemo prilikom spomenuti samo neke i ukratko ih prokomentarisati kako bi znali kolika je vrijednost zikrova. Ne bi li se podstakli na taj način da te zikrove praktikujemo. Prvi od tih zikrova nama svima dobro poznat. Jesu riječi
La ilaha illallah, wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Što u prijevodu znači, la ilaha illallah, nema drugog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim Allaha. Wahdahu la sharika lahu, on je jedan jedini, nema sudruga. Lahul mulku, njemu pripada apsolutna vlast. وَلَهُ الْحَمْدُ i njemu pripada zahvala. وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ i on je svemogući. Kad čovjek zna značenje ovih riječi i kad je čovjek ubijeđen u ovo što izgovara, uz Allahu pomoć subhanahu wa ta'ala čovjek dobije ogromnu snagu u svom srcu, a nakon toga se to reflektuje i pokazuje njegovim djelima. La ilaha illallah, nema ni jednog božanstva koje se žuje su božava osim Allaha. To jeste, ja samo Allahu činim ibadet. Sve vrste ibadete samo Allahu. Na njega se samo oslanjam. Od njega samo pomoć tražim. Njega najviše volim. Samo se od njega bojim. I njemu činim sve vrste ibadete. Samo je on božanstvo koje se žuje su božava niko drugi. Sve ibadete samo njemu činim sa svim umi što obuhvata riječi Bahre. Wahdehu la sharikele, on je jedan jedini, nema više Boga. Nema više božanstva mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. I on nema sudruga ni u čemu. Allah nema sudruga ni u čemu. Lehul mulk, njemu pripada apsolutna vlast. Allah subhanahu wa ta'ala je vladar svega što vidimo ili vidimo. I on je apsolutni vladar, u njegovoj vlasti su sva njegova stvorenja i na nebesima i na zemlji. I ništa, i niko od Allahovih stvorenja ne može da izađe iz njegove vlasti. Bio Allahu pokoran, nepokoran, ali iz Allahove vlasti ne može niko da izađe. Allah subhanahu ta'ala sve kontroliše. Sve ono što vidimo i čujemo da se dešava, to je sve pod Allahovom subhanahu ta'ala kontrolom. I to je samo onako kako to Allah subhanahu wa ta'ala hoće. Dakle, njemu pripada apsolutna vlast. On sve kontroliše, sve ono što se dešava u svakodnevnom životu. Znaj da je to sve pod Allahom kontrolom. Bilo ti dobro ili bilo ti loše na tvoje oči, ono što ti misliš, znaj da je to sve pod Allahom kontrolom i da to ne može da izađe iz Allahove vlasti nikad. Lehul hamd, njemu pripada sva vlast. Allah subhanahu wa ta'ala zaslužuje jedan jedini je on da mu se čovjek zahvaljuje na svim blagodatima koje mu Allah subhanahu wa ta'ala podaje. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. I Allah sve može. I Allah sve može. Zamislite kad vjernik, kad musliman ispuni srce ovim riječima i Allah sve može. I on ju to ubijeđe. Nakon toga se čovjek više ne sekira za nafru. Ne sekira se za svoju porodicu. Ne boji se nikoga. Najslobodniji čovjek. Čovjek koji iskreno vjeruje u Allah subhanahu wa ta'ala sve moguć, to je najslobodniji čovjek na dunjalu. I taj čovjek zna da je sve u Allahovim rukama subhanahu wa ta'ala. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'anu Kerimu, kad Allah hoće neku stvar, on samo njoj kaže budi ona. Kad Allah hoće nešto, on samo u toj stvari kaže budi ona. Tako da nema bolesnog i nema bolesti koju Allah subhanahu wa ta'ala ne može da izliječi. I nema situacije iz koje Allah ne može ti dati izlaz. To je nemoguće. Ne postoji situacija iz koje ti Allah subhanahu wa ta'ala neće dati izlaz pod uslovom da Allah subhanahu wa ta'ala dođe. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala je sve mogući kadar sve da učini. Rekao je poslanik alejhi selam, ko ove riječi spomene u toku dana 100 puta? Najbolje da čovjek kaže do jutra zbog vrijednosti koje ću spomenuti. A koji kaže u toku dana? Uopće. 100 puta kaže poslanik alejhi selatu vesselam. Allah subhanahu wa ta'ala mu upisuje 100 sevapa. Briše mu se 100 loših grijeha. Toga dana sve do noći je u zaštiti od šeitana. Toga dana sve do navečer je u zaštiti od šeitana. Ima nagradu kao da je oslobodio 10 robova.
kao da je oslobodio 10 robova. Mi znamo da dijete ne može roditelju da se oduži osim u jednom slučaju. Da spominjali davno, kad smo govorili dobročinstvom roditeljima u rezidenštranstvu, još dok smo bili. Ima samo jedna situacija kad može dijete da se oduži svoj roditelj. A to je da ga nađe u ropstvu pa da ga oslobodi. Koliko je to djelo kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa kad ovaj zikr izgovoriš 100 puta kao da si 10, imaš dao kod Allaha subhanahu wa ta'ala, 10 robova da se oslobodio ropstva. Pa kaže dalje poslanik alejhi salatu vesselam, i neće niko doći sa nečim vrednijim od ovoga, osim onaj ko dođe, a da je više puta izgovarao u riječ. Neće niko doći sa nečim vrednijim. Osim onaj koji je ovu riječ izgovarao više puta, dakle rekao je više od 100 puta. Što na što ukazuje riječi poslanika alejhi salatu vesselam, da čovjek može ovaj zikr da izgovara i više od 100 puta, i druga stvar, da što više izgovara ovaj zikr, da je to bolje. Pa ako hoće da se sačuvaš između ostalo, kod stvari od koje danas skoro najviše kukaju muslimani, pogotovo muslimani koji nemaju vezu sa Allahom subhanahu wa ta'ala, od sihrova, od uroka i tako dalje, bujrum evo ti mogućnost. 100 puta ujutru i o Allahovoj si zaštiti od šeitana sve dok ne omrkneš. Ovo je jedan zikr. Drugi zikr su da čovjek ujutru 3 puta i na večer 3 puta kaže E'udhu bi kelimati Allahi tamati min šerri ma hal. Utječem se Allahu subhanahu wa ta'ala sa njegovim savršenim i potpunim riječima od svakoga zla kojeg je on subhanahu wa ta'ala stvorio. Utječem se Allahu subhanahu wa ta'ala sa njegovim potpunim riječima od svakoga zla koji je on stvorio. Ko izgovori ove riječi ujutru, bit će zaštićen sve do akşam, sve do večer. A ko i kaže na večer, bit će zaštićen ujutru. Drugim riječima, konstantno u Allahovoj zaštiti. Da čovjek kaže, tražim zaštitu sa Allahovim savršenim i potpunim riječima. Šta znači to? Allahove riječi. Allahove riječi su Kur'an i Kerim. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'an i Kerimu na dva mjesta ukazuje na ogromnu vrijednost Allahove riječi. Pa kaže, dobro, poslušajte ova dva kur'anska ajeta. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kul, reci o Muhammedu alejhi salatu wasalam ljudima, leu kane il bahru midaden li kelimati rabbi, le nefide il bahru قبل أن تنفذ كلمات رب كذا بمور بيضو مستيو دا سيسبيشو ريج господارا موغا ريج تولي مدينو محمد كذا بمور بيضو مستيو زميسة تمور مستيو إذا سيسبيشو ريج موغا господارا كاجا الله سبحانه وتعالى مور بي پرسوشيو a riječi moga gospodara ne bi presušili. Pa kaže dalje, pa i kada bismo ga proširili sa još jednim sličnim morem, kada bi more bilo mastilo, da se njime ispišu riječi Allah subhanahu wa ta'ala, more bi presušili. Ali Allahove riječi ne bi presušile, pa kada bi to more proširili sa još jednim sličnim morem. U drugom kuranskom ajetu kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَلَوْ أَنَّمَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَةٍ أَقْلَامٌ. Kada bi sva stabla na zemlji bila pisaljki. Sva stabla, možete zamisliti koliko je to stabla, ali Allah najbolje zna. Kada bi sva stabla na zemlji bila pisaljki. وَالْبَحْرُ يَمُدُّهُ مِنْ بَعْدِهِ سَبْعَةُ أَبْحُرٍ. A more, uz pomoć još
da mora tinta. Kada bi sva stabla na zemlji bila pisana. A more i još to sve da mora tinta ne bi ispisale Allahove riječi. Subhanallah. Ne bi ispisale Allahove riječi. Muslima mora da razmišlja o kuranskim ajetima. Znate li šta znači kada Allah subhanahu wa ta'ala kaže da su sva stabla, subhanallah, sva stabla s rodunjaluku pisane. Da ima mogućnost da se piše njim. I more i još sedam mora, la ilaha illallah, da je sve to tim. I da se piše svim tim. Ne bi to moglo ispisati Allahove riječ. E zamisli šta znači kad ti ujutru kažeš tražim zaštitu. Sa Allahovim riječima, sa Allahovim savršenim i potpunim riječima od svakog zla koje postoji. Koliko te riječi imaju jačinu. I to je zaštita nakon koje više nema zaštite. Jer tražiš od Allah subhanahu wa ta'ala koji je sve moguć. Nema nakon toga više zaštite. Pogledajte kolika je vrijednost da samo čovjekove riječi izgovore. I da traži od Allah subhanahu wa ta'ala ovakav način. Pa ako kažeš ove riječi ujutro, tri puta, znajući ovo značenje koje smo spomenuli, i budeš ubijeđen, znajući veličinu Allaha subhanahu wa ta'ala, uhvatio se za najčvršće uže što može biti. I nakon toga se ne boji niko. Niti od ljudi, niti od džina. Isto tako, kada je u pitanju ova dobra. Spominje se, ili ove riječi, spominje se da je jedan čovjek došao poslaniku alejhi salatu vesselam i požalio mu se da ga je sinoć ujeo akra. Kažu Allah poslaniče, ujeo me sinoć akra. Kažu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Da si sinoć rekao, e'udhu bi kelimati illahi tammati min šari ma khalaq, ne bi ti taj akra naškodio. Da si sinoć rekao, tražim zaštitu sa Allahovim savršenim i potpunim riječima od svakoga zla koje stvorio, ne bi ti akrem naškodio. Ne bi ti mogo ništa. Pa se prenosi da jedan od prenosilaca ovih riječi kaže naše porodice su praktikovali ove riječi. Dakle, u porodice praktikovali ove riječi, izgovarali su se. Govorili su i naši ukućani. Pa se kaže desilo jedne prilike da je akrep ujeo jednu robinju, međutim ništa i to nije naškodilo. Desilo se da je akrep ujeo jednu robinju, kaže ništa i nije naškodilo. Isto se tako prenosi. Da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem vezano za ovaj zikr. Ko prouči tri puta kada omrtne ovaj zikr, te noći mu neće naškoditi ništa otrovno što ga ujede, poput zmije, akrebe i tako dalje. Ko prouči na već, te noći mu neće naškoditi ništa što je otrovno. Misli se, zmiju, akrebe i tako dalje. Ako čovjek prouči na već, pa se prenosi da je jedan veliki islamski učitelj i komentator Kur'ana koji zove Imam Kurtubi, on je napisao jedan od najboljih tefsira, može se možda reći najbolji komentar Kur'ana kada su u pitanju propisi. On je uzeo i komentarisuje kur'anske ajete koji govore o propisima. Znači o halalu, haramu, bračnom pravu itd. Dakle, samo kur'anske ajete koji govore o propisima. I druge je on komentarisuo, ali vrlo malo. Međutim, poseban komentar u ovom njegovom dijelu jeste na ove ajete koji stiču propisa. Zvao se Imam Kurtubi, rahimahullah. Kaže Imam Kurtubi vezano za ove riječi, poslušaj. Ove riječi, kaže poslanika, ali je sad sam su vjerodostojni. Dakle, ove riječi koje spominio su vjerodostojni. Znali smo iskrenost ovih riječi dokazom i praktično. Znali smo iskrenost ovih riječi dokazom, došlo je to dokazom do nas, a i praktično, što bi rekli, sve smo na našoj koži. Pa kaže, otkako sam čuo ove riječi, radio sam po njima. Otkako sam čuo
uz ove riječi poslanika ili sada sam radio sam po njima. I nikad ništa loše mi se nije desilo dok nisam ostavio. I nikad ništa mi se loše desilo dok nisam ostavio. Pa kaže nakon toga. Onda me, kaže, jednu noć ujeo akrab. Onda me jednu noć ujeo akrab. Pa sam seo i razmišljao šta može biti. Kako to da mi se desi da akrab ujeo? Pa sam se, kaže, setio da te noći nisam ove riječi, nisam ovaj zikr pomoćio. Pa se setio da te noći nisam ovaj zikr pomoćio. Pogledajte koliko su prve generacije muslima koji su bili od nas bogobojasni i veći imani, čvršio vjeri mnogo. Koliko su pridavale pažnju, koliko su pridavale pažnju jeziku. Zbog toga bi trebali da uzmemo obavez od danas, da nam ne prođe ni jedno jutro i ni jedna noć da ne dođe, a da mi ne proučimo ovaj jezik. Tražim zaštitu sa Allahovim savršenim i potpunim riječima od svakoga zla kojeg je stvorio. To je jezik. Tri puta ujutru i tri puta namreće. Da uzmemo sebi obavezu da ovo naučimo. Do narednog predavanja nemamo, jer imamo takmičenje u Hanoferu, nego ne tamo nedelja kovo denša. Pa ćemo se za dvije nedelje ispitati, inša Allah u ta'ala. Nakon dersa da imamo ko je naučio, da imamo ko nije naučio. Ovaj zem. Možete poveći أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. طيب ما إمام نيك يس مسلم باش نبدا نذكر باش naredna stvar koja sam čuo ujutro i naveče jeste tri puta da čovjek pruči ujutro i naveče suru Ihlas, kul huwallahu ahad, felek i nas. Prosto je poslanik Aleslav Svame neprilike rekao jednom svoj drugovo. O Hubejbe, tako se dodaje od njegov drug. Kaže, o Hubejbe, reci. Kaže, Allah posle, šta da kaže? Kaže, o Hubejbe, reci. Kaže, Allah posle, će šta da kaže? Kaže, poslanik Aleslav, reci, kul huvallahu ahad. Dakle, pruči tu suru. Suru Felek i suru Nas tri puta ujutru i na večer. Dovoljne su ti za sve. Dovoljne su ti ove sure za sve. Ako pogledamo značenje ovih sura koje mi učimo, u većini slučaja ni ne znamo značenje. Ne znamo ni prijevoda, kamo li značenje, na što upućuju i tako dalje. Vidjet ćemo da sura Ihlas, kul huvallahu ahad, govori o Allahu. Kul huvallahu ahad, reci Allah je jedan. Allahu samet, on je utočište svakog. Lem je litva, lem je uled, nije rodio, rođen, nije nevaka, i s ovim ajetom se je dovoljno čovjeku da rasprava da se kršćani. Koji kažu da si, da je Isus sin Boži. Lem je litva, lem je uled, nije rodio, rođen, o lem je kul ne uku fukon ahad i njemu niko ravanje. Dakle, ova sura govori, Allah ima veliku vrijednost. Kad je čovjek prouči, ima vrijednost kao da je proučio trećinu Kur'ana. Samo u suru kad čovjek ima vrijednost kao da je proučio trećinu Kur'ana. Ako pogledamo u suru Felek, vidjet ćemo da čovjek kad uči tu suru traži zaštitu kod Allaha subhanahu wa ta'ala od nekoliko stvari. Kul a'udhu bi rabbil Felek. Reci utičem se gospodaru svita. Min šerri ma halak. Od zla, od svakog zla koji ti ostvari. Tražim, utičem se gospodaru svita. Od svakoga zla kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. Kod ljudi, kod džina, hajvana i tako dalje. Od svakoga zla. Pa kaže se dalje, od zla mrkle noći kada razastre tmine. Od zla mrkle noći kada razastre tmine. Zbog čega? Zato što se u noći često dešavaju belja i problemi. I u većini slučaja svi problemi koji se dešavaju od ubistava, od krađi tako dalje, u većini slučaja se dešava se noć. Pa se ovdje traži zaštita od tih loših duša. I sve jedno isto tako od zla životinja. Dakle, kao što je bilo ranije, kad ljudi nisu bili zaštićeni, spavali su u nekim kućama, mogla je ući zmija, mogla je ući akrep i tako dalje. Dakle, traži se zaštita od svega. Pa se kaže dalje,
od zla oni koji u čvorove pušu, to jest od siherbazica. I ovdje spomenute žene. Zbog toga se žene u većini slučaja bave sihrom. Kaže se ovdje od zla oni koji u čvorove pušu. Dakle, tako se sve pravi. Bežu se čvorovi, puhaj u te čvorove i tako se sihr pravi. Kaže od zla oni koji u čvorove pušu, to jest od zla siherbazica. I od zla zabitnika kad zabije. Pa vidimo da se ovdje traži zaštita od nekoliko stvari. Se tiče sure nas, kulj audubirom bi nas. Reci, utičem se gospodaru ljudi, vladaru ljudi, Bogu ljudi. Dakle, ovdje čovjek priznaje Allah ovo gospodarstvo. Da je Allah vladar jedan jedini, da je on jedino božanstvo. Min šerri vesvasil hannas. Od zla šeitana koji ne nosi zle misli pa se skrije. Koji zle misli unosi u ljudske grudi. Dakle, ko unosi ljudske, zle misli u ljudske grudi je šeitan. Nekad to može biti utjecaj strasti. Često svaljujemo sve na šeitana, međutim nije uvijek sve to do šeitana normalno. On je u pozadini i postiče čovjeka na gdje, međutim neka duša čovjekova. I on je čovjekove navike, ono što naviko na grije, neka to samo po sebi funkcioniše. A kad šeitan odradi neku osobu, kad osoba čini konstantno grije, šeitan žena potrebe da ga podstiče. On se već na viku i on sam ide. Tako da neka to bude od zle duše, dakle čovjeko i njegovi onih navika, a nekad sigurno bude i od šeitana, šeitan je u pozdine svega. Pa kaže na kraju, od džina i od ljudi. Pa kad uzmemo ove dvije sure zajedno, vidjet ćemo da se ovdje, da čovjek ovdje traži zaštitu od svih stvari. Od svih stvari koje čovjeku mogu nuditi. A je izuzetno bitno da čovjek uzme sebi obavez. Da uči ove sure, da ih prouči ujutru i da ih prouči na večer. Kaže poslanik kada je sa celom ashabu, ako ih budeš proučio tri puta ujutru i tri puta na večer, bit će ti dovoljne za sve. I ovo je dovoljno što ukazuje na njegovu vjeru. Ako hoćeš od svakog zla da se zaštitiš, uz Allahu pomoć subhanahu wa ta'ala na tebi je da učiš ove sure. Dakle, ovo samo neki zikrovi, ima još mnogo, da ne ulazimo stale, ovo samo neki zikrovi njihove vrijednosti koje poslanik alejhi salatu vesselam učio ujutru i navečer. Ovi zikrovi postoje u knjizi ili u knjižici maloj koju mi, hvala Allahu, dijelimo ovdje u ovoj našoj džamiji, skoro od osnivanja džamije. A to je knjiga Zaštita svakog muslimana, mala ta knjigica, u njoj su ove dobe. Između ostalog ima posebno tamo poglavlje zikr ujutru i naveče. Ono što se uči ujutru i naveče. I mogu se ove dove tu naći. Ko nema tu knjigu, neka se javi poslije predavanja, pa ćemo mu ako Bog da išala dati. Imam Buhari je ovom poglavlju naveo jednu predaju koja ukazuje da je poslanik alejhis-salam učio određeni zikr ujutru. Međutim, ova predaja nije vjerodostojna, ova predaja je slaba, lanac prenoslaca stiže. Međutim, značenje je ispravno, jer sve to tu što spominje poslanik alejhi vesselam može se naći u drugim predajama. Od Ebu Hurere se prenosi da je poslanik alejhi vesselam učio ujutru. Asbahna wa asbaha al-mulku lillah. Osvanu smo i osvanula je Allahova vlast. Svaka riječ zahvale pripada Allahu, koji nema sudruga. Nema ni jednog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim Allaha subhanahu wa ta'ala i on će sve oživjeti. A kad bi omrknuo poslanik alejhi salatu vesselam učio bi, ulazimo u noć, dakle nastupa noć, ulazimo u noć. A tako je Allahova vlast. Svaka riječ zahvale pripada Allahu koji nema sudruga, nema ni jednog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim Allaha i njemu ćemo se vratiti. Dakle, poslanik bi učio ujutru, osvanu smo i osvanula je Allahova vlast. Kad čovjek ustane ujutru i kaže osvanu smo i osvanula je Allahova vlast, ovo ga podstiče da Allahu zahvaljuje na blagodati život. Jer koliko ima ljudi koji nikako nije osvanu. Lego da zaspi, nije se više probudio. Preselio na drugi svijet. Pa kad čovjek kaže osvanu smo, drugim riječima, hvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nam je dao da osvanemo živi i zdrav. Svako čovjeka podsjeća na Allahove blagodati na kojima čovjek treba Allahu da zahvali. Zatim kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svaka riječ zahvale pripada Allahu koji nema sudruga.
Dakle, zahvaljuju se samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Zbog čega? Zbog toga što on apsolutni vladar i sve blagodat su njegovim rukama. Allah je taj koji ti daje sve blagodat. I on jedan jedini zaslužuje da njemu budeš zahvalan. Nakon toga kaže, nema božanstva koje zaslužuje se obožava osim Allaha i on će sve oživiti. Čovjek kad spava pa se nakon toga probudi, to buđenje i snaga podsjeća na sudnji dan. Podsjeća ga na proživljenje. Zbog toga se za san kaže da je to mala smrt. Za san se kaže da je mala smrt. A kad čovjek zaspe i nakon toga se probudi, to ga podsjeća na proživljenje. Onda kaže poslanik kada je sada sram, nema božanstva koje slušaju da se obožava osim njega, i on će sve oživjeti. Kad čovjek ustane i kaže on će sve oživjeti, dakle ustane nakon sna koja je mala smrt, podsjeti se čovjek na to da će ga Allah subhanahu wa ta'ala proživjeti. Kada bi poslanik alejhi selam umrknuo, rekao bi iste ove riječi, samo što bi na početku rekao, poslanik se selam ulazimo u noć. A ujutru bi rekao svanu smo i na kraju, umjesto što je govorio ujutru, i Allah će nas proživjeti, govorio i Allahu se vraća. I Allahu subhanahu wa ta'ala se vraća. Dakle, da čovjek je od samog jutra svjestan da mora da napusti ovaj dunja. Da mora da preseli. I da ne zna šta će biti sa njim i da se mora na kraju Allah subhanahu wa ta'ala vraća. Zbog toga Ibn Omer, Allah njime bio zadovoljan, sin Omerov govorio, kada osvaneš, ponašaj se kao da nećeš dočekati noć. A kada omrkneš, ponašaj se kao da nećeš osvan. Dakle, tako čovjek treba da se ponaša. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nam da da se koristimo od ovoga što smo čuli. Da ovo bude dokaz za nas, ne protiv nas, na sudnjeme.